upravo ovoga trenutka na vrući teren na Grbavicu. Izlaze dva vječita rivala, dva naša najpopularnija tima, Plavi i Bordo momci. Plavi tim Željezničara i Bordo tim Sarajeva. Prelijepa, fantastična slika jednog od naših najljepših stadiona. Sada pogled na južnu tribinu gdje je razvijena najveća zastava u Bosni i Hercegovini. Možete je vidjeti gdje je ispisano mi smo željeni, željo je naš. Dakle, dovoljno da se ne bi postidjeli da ovaj snimak pošaljemo i u Europu. Mulalić. Jedno vrijeme i reprezentativac. Sada Ihtijarević. Očigledno raspoložen ušao u ovu utakmicu. Sada Memić. Dobar centar šut Memića. Evo velike prilike. I jedan je strelac za Željezničar. Mislim da je srušen Ihtijarević. I evo penal u samom startu susreta. Da vidimo sada. Zukić mislim da je opravdano pokazao Bešić na bijelu tačku. Vidjet ćemo ovo sigurno nekoliko puta, protestuju fudbaleri Sarajeva, ali ništa od toga. Evo Ihtijarevića. Dribling i onda ovdje start Zukića. Jedan je sterac u samom početku, dakle ovo je šesti minut u toku. Vidjet ćemo ko će izvesti najstrožiju kaznu. Silovito su krenuli fudbaleri Željezničara u napade. Nermin Vazda će izvesti taj penal. Već godinama najbolji strelac Željezničara, Ihtijarević ide van terena. Oči u oči Nermin Vazda i Almir Tolja. Nermin Vazda i Almir Tolja, čeka se znak sudije. Vazda uzima zalet. 1-0 vodi Željezničar. 1-0 vodi Željo. Naravno, erupcija oduševljenja na Grbavici u ovim trenucima. Šesti minut, Željo vodi 1-0. Silovit početak susreta sada na južnoj tribini. Bakljada željenih navijača. Evo još jednom Tolja u jednu stranu, lopta u drugu. Željo vodi 1-0. Škoro. Zukić. Škoro je sada Nekić pravi prekršaj. Kod lopte kapitan Sarajeva Amar Ferhatović. Šaranović, lopta za Škoru. Škoro prema Šaranoviću, lopta pored gola. Prvi napad Sarajeva u 7. i 8. minuti. Napad kreće. Ihtijarević. Ahmetović, Papišćević. Ihtijarević. Ihtijarević vrlo raspoložen na samom početku utakmice. Sada slobodan udarac. Ovo je prilika da se ugrozi gol Sarajeva. Prilika za Željezničar. Ulen Biščević. Na centru od fudbalera Sarajeva ostao samo Šaranović. Biščević visok. Centar će 2-0. Memić je strelac. Željo vodi 2-0. 26. minut. Krasan centar šut Biščevića. Pogledajte, Memić u engleskom stilu, rekao bih, skače. I to je sada već 2-0. Evo, gledamo to
Još jednom krasan centar šut, ali Memić u stilu rasnog centarfora pogađa mrežu Sarajeva. Sada već 2-0. Ubjedljivo vodstvo željezničara i naravno erupcija oduševljenja.